Neka je hvala jedinom Allahu subhanahu wa ta'ala, jedinom gospodaru, tvorcu i stvoritelju, kojemu ćemo se vratiti i pred kojim ćemo jedino račun polagati. Neka je salavat i selam na njegovog najodabranijeg miljenika, roba, čovjeka i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do sudnjega dana. Amin. An Enesin radijallahu anhu kal: ألا أحدثكم حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحدثكم أحد من بعدي سمعته منه إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويظهر الجهل ويفش الزنا ويشرب الخمر ويذهب الرجال وتبقى النساء حتى يكون لخمسين امرأة قيم واحد. Prenosi se od Enesa radijallahu anhu da je rekao: hoćete li da vam ispričam hadith kojeg sam čuo od Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam, a kojeg vam niko poslije mene ispričati neće? Pa kaže: zaista predznaci sudnjega dana su da će se podići nauka, a da će se proširiti neznanje. Pojava bluda na javnim mjestima pored puta, pijenje alkohola, nestajaće muškarci, a ostajaće žene, procentualno će ih biti 50 žena, a jedan muškarac. Također se prenosi da će jedan od predznaka sudnjega dana biti da će svaki ajet iz Kur'ana kojeg mi danas pred sobom imamo nestati. Da će Kur'an bez i jednog ispisanog harfa ostati. Da hafizi koji budu htjeli obnavljati Kur'an na pamet, svaki će harf iz njihovog uma, a kamoli ajet, izblijediti. Ovo je, kaže se, također jedan od predznaka sudnjega dana, nakon čega će nastupiti ono što je uzvišeni Allah obećao da se desi. Bileži se i prenosi od Ebu Hurejre da je Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rekao: kada nastupi sudnji dan, svi će ustati nakon što će nestati, nakon što će kroz zagrobni život proći. Kada se drugi put puhne u rog, svi će, kaže, ustati, jedan pored drugog biti, jedan drugog faktički neće vidjeti. Svi će o svome halu pozabavljeni biti. Nikome neće pasti na um da se obazire na svoju majku, na svog oca, niti na svoju djecu. Njihov će um zaokupljen njihovim brigama biti. Samo će
ovo iščekivanje polaganja računa, kako Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kaže, trajati 70 punih godina. Znači, nakon što se puhne u rog, nakon što sva stvorenja koja su određena za onaj svijet, i ljudi i džini, ustanu iz grobova svojih, 70 će godina čekati polaganje računa. A onda će se, kaže, umoriti. Očekivaće pomoć, ali im niko neće prići. Svi će pozabavljeni svojim halom biti. Niko se nikoga neće sjećati. I nakon što iscrpljeni budu, poželjeće ma kako bilo da se započne sa polaganjem računa. Ma gdje da su određeni, odlučit će da taj dan polaganja računa počne. Kao što se ljudi na ovome svijetu zamore od odgovornosti zbog nekog krivičnog djela kojeg urade, ili zbog toga što ih zakon iz nekog razloga traži, nakon određenog vremena što se budu krili, umore se i kažu: predajem se, sam se pojavljujem, ne mogu više čekati. I ovo je, kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, momenat kada će se ljudi umoriti, kada će ljudi iscrpljeni biti, kada će ljudi s nestrpljenjem očekivati da se započne sa polaganjem računa, sa odgovornošću za svoja urađena djela na dunjaluku. A onda će, kaže, otići kod Adema alejhisselam ljudi koji budu iščekivali dan polaganja računa. Oni ljudi i džini koji su se umorili, oni koji će konačno htjeti da im se sudi, pa će lijepim izrazima Ademu, Allahovom prvom čovjeku i poslaniku na zemlji, prići i kazati: ti si onaj kojeg je uzvišeni Allah od ilovače svojom rukom stvorio. Ti si onaj u koga je uzvišeni Allah dušu udahnuo. Ti si onaj kojeg je uzvišeni Allah prvim stanovnikom zemlje počastio. Zagovaraj se za nas, budi za naš šefat, zauzmi se kod Allaha za nas. A Adem alejhisselam, iako Allahov poslanik, počeće da im se pravda riječima nefsi, nefsi, brinem o samome sebi, dovoljno briga svojih imam. Inne rabbi gadabel jaum, gadiben lem jagdib min qabel misle, gadiben lem jagdib gadiben misle. Zaista se moj gospodar danas žestoko naljutio, ljutnjom kakvom nikada ranije bio nije, ljut kako nikada ranije bio nije, ljutnjom
kakvom nikada poslije biti neće. Zaista je inna rabbi ghadab al-yawm. Zaista je moj rob ljud danas. Prisjećam se svoje pogreške, da sam zbog svoje greške i prijestupa istjeran iz dženneta. Ne mogu se ja zagovarati za vas. Nefsi, nefsi, dovoljno mi je moje brige danas. Pa će otići kod Musa alejhisselam, pa će otići kod Idrisa alejhisselam, pa će otići kod Ilijasa, pa će otići kod Jakuba, pa će otići kod Jusufa alejhisselam, pa će otići kod Isa alejhisselam, da se oni kao Allahovi poslanici zauzmu za nas ljude, pa će nam svi oni odgovarati pravdajući se riječima na način kako nam je Adam alejhisselam odgovorio. Sve dok se ne bude otišlo kod posljednjeg Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kod koje kad se bude tražio šefat, zagovaranje, reći će: na mene se taj šefat odnosi. Idem da obavezu svoju prema ummetu svome ispunim. Idem u posebno mjesto da se Allahu pomolim. Pa ga Ebu Hurejre upita: o Allahov poslaniče, a gdje to ideš da se Allahu pomoliš? Kaže: idem da se pomolim na najvrednije mjesto, ispod kursije svevišnjeg Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga zamolim molbom skrušenom i poniznom, kakvom mu se nikada do sada pomolio nije sam. Da ga zamolim jer je na mene ostavljen emanet i dozvola šefata, da dozvoli mom ummetu početak polaganja računa, jer se moj ummet umorio, jer se moj ummet iščekujući dan polaganja računa iscrpio. I onda će uzvišenom Allahu opet pasti ispod Allahove kursije na seđdu i pomoliti mu se na najponizniji, na najskrušeniji način, na način kako nikada do tada nije učinio, jer je ovo sada situacija da će se za svoj ummet, za šefat njegov pomoliti. A onda će mu uzvišeni Allah odgovoriti: raditu, pristajem da tvojoj molbi udovolim, pristajem da se sa danom polaganja računa započne. Pa ga Ebu Hurejre upita: o Allahov poslaniče, kako će to izgledati? Pa mu on kaže: ustaće i u safu se poredati svi ljudi i džini na planeti zemlji, a onda će se iznad njih rascijepiti prvo nebo i puknuti udarcem i gromom kakvog nikada do tada čuli nijesu. Biće surov udarac, biće takav pljesak, biće tako groma glas
da ga nikada ranije na zemlji strašnijeg čuli nijesu. Kada se rascijepi prvo nebo, spustit će se meleki na zemlji. Kada? Nakon što je, kaže, sunce izgubilo svoj sjaj, kada ono više svijetlilo stanovnicima zemlje nije, kada je svaka zvijezda prestala bila da sja, kada je na planeti zemlji ovladao bio totalni mrak, prva svjetlost će se, kaže, pojaviti silaskom meleka sa prvog našeg neba, čiji će broj biti duplo veći nego što je broj ljudi i džina zajedno u jednom safu na planeti zemlji poredan. Pa će taj saf meleka, dva put brojčani, obaviti i oko ljudi i džina, oko njih safa se porediti. A onda će se, kaže, čuti drugi bljesak. Druga svjetlost će obasjati planetu Zemlju. Na taj način što će se na planeti Zemlji spustiti drugi krug meleka sa drugog neba, čiji će broj biti dvostruko veći nego broj i meleka prvog neba i svih ljudi i džina na planeti Zemlji koji su bili. Pa će se oni usafiti u jednom safu, u jednom krugu oko safa ljudi, džina i meleka iz prvog neba. Pa će, kaže, bljesnuti treća eksplozija i bljesak. Puknuće, kaže, treće nebo i iz njega sići treća svjetlost koja će obaviti planetu Zemlju. Silaskom treće grupe meleka, čiji će broj biti dvostruko veći od broja drugog i prvog reda meleka i svih ljudi i džina koji su na zemlji, pa će se oni usafiti u trećem redu oko ljudi i džina, meleka prvog i drugog reda, pa će se rascijepiti četvrto, peto, šesto i sedmo nebo i sve na isti način. I desit će se ono što je uzvišeni Allah obećao da se desi. Tog će dana osam meleka, veličina, kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, svakog od njih će biti kao da od njegovog ramena do njegovog uha putuješ 70 punih godina. Znači, Resulullah sallallahu alaihi wasallam objašnjava da će veličina samo jednog od ove osmorice meleka koji budu spuštali Allahovu kursiju na ramenima svojim biti tolika da će se, kaže, mjeriti od njihovih ramena do njihovog uha, da bi čovjeku trebalo 70 godina da putuje. Oni će spustiti Allahovu kursiju na dan polaganja računa pred ljude
pred džine i pred sve meleke koji su stanovali i živjeli, koji su boravili na prvom, drugom, trećem, četvrtom, petom, šestom i sedmom nebu. Meleki će svi tog dana kada se Allahova kursija bude spuštala na zemlji pred svima njima, spuštenih glava svi do jednog biti. Glava koga će spuštena biti? Glava bezgriješnih meleka koji su cijeli svoj život proveli bez jednog grijeha u strogoj zahvalnosti, slavi, veličini i pokornosti prema uzvišenom Allahu. Oni kao bezgrešna stvorenja spušteni će glava biti iz stida prema vrhovnom zakonodavcu, prema Allahovoj kursiji koja se sada spušta pred njima. I ovo je, kaže Ibn Tejmije, dokaz i svim džehmijama koji kažu da je Allah svugdje gdje si ti. Ovo je dokaz svima njima da je Allah bio iznad kursije i da je otud mogao da prati sve. Sa lijeve strane kursije uzvišenog Allaha sići će i džehennem. Sa desne strane kursije uzvišenog Allaha stajaće ova osmorica meleka koji su spustili njegovu kursiju na zemlji pred nama, pred kojim ćemo račun polagati. Na toj kursiji će onda sići uzvišeni Allah. Ovo je obećanje koje nam je dato, da će se on pred nama pojaviti, da će se on na zemlji pred nama spustiti i da će reći: ja, ma'šar el džinni wal ins, o skupe džina i ljudi, nikada dok ste vi govorili nije sam vam se miješao, pustio sam vas da govorite i da radite ono što ste mislili sami da treba. Danas me saslušajte. Svima će vama defter svaki otvoren biti. Svakom od vas će danas knjiga vaša pisana za vama otvorena i čitana biti. Nikome se od vas nepravda neće učiniti. Biće vam ispoljeno ono što su meleki zapisivači, prateći vas, kontrolišući vas, zapisivali. Knjiga i defter svakog od vas će danas biti pokazana svima vama sa svakim urađenim djelom na dunjaluku. Danas se ne može požaliti niko da mu je kriv bio neko drugi. Svako od vas će polagati račun za svoja učinjena djela na dunjaluku. Pa će početi i reći:
neka ustanu oni koji su mi se klanjali. Neka ustanu na noge oni koji su mene kao jedinog gospodara veličali. Neka ustanu na noge oni koji su samo mene kao stvoritelja slavili. Neka ustanu oni koji su mi se pokoravali u potpunosti. Neka ustanu oni koji su me se plašili, koji su strahopoštovanja prema meni imali i ako me nijesu vidjeli. Neka ustanu oni koji su u mene čvrsto vjerovali i ako im se nijesam pokazao. Obećao sam, obećanje svoje ispunjavam. Danas se pojavljujem pred vama. Neka ustanu oni koji su u noćima bdili da bi mene veličali, da bi na noćnim namazima u kontaktu sa mnom bili. Neka ustanu oni koji su u noći postelju svoju po strani ostavljali i meni ruke u molbama dizali. Neka ustanu oni koji su zbog mene harame ostavljali. Neka ustanu oni koji su radi mene, jer sam im naređivao da dobra djela čine, to i radili. Zbog čega? Da ustanu i da pređu na desnu njegovu stranu, na desnu stranu njegove kursije, da budu pored ove osmorice meleka i odatle da budu svi sprovedeni u džennetu. Uzvišeni Allah nije rekao: ustajte vi hafizi koji ste narod varali jer ste hifz Kur'ana na pamet naučili, a bidatske i novotarske radnje na zemlji praktikovali i na taj način smutnju pred svijetom činili. Jer vam je u Kur'anu jedno napisano, jer ste iz njega jedno pravilo naučili, a vi pred svijetom iskazivali ono što u vjeri islamu ne postoji. Nije kazano neku stanu i neka se za džennet pripreme oni koji su krali, donacije onih ljudi koji su pomoć za nemoćne slali, pa su oni tu pomoć koja je trebala da uslijedi bespomoćnima, nemoćnima, siromašnima, udovicama, majkama jetima, umjesto da ide njima, istu pomoć prodavali za sebe ili za moćnije ostavljali i prosljeđivali da bi se ulizavali. Nije rekao uzvišeni Allah: neka ustanu oni koji su rekli: mi moramo da praktikujemo novotarije zbog toga što smo samo na taj način uslovljeni da prihvaćeni budemo. Uzvišeni Allah je rekao da ustanu pokorni njegovi iskreni robovi, oni koji nisu htjeli da se ulizuju, oni koji i pred svim iskušenjima nisu odustajali, oni koji su Allahovu riječ držali u svojim rukama, u svojim srcima je čuvali, oni
koji suje Allahu vjerno na sudnjemu danu, pred njime takvu čistu vjeru prenijeli. Allah je takvima rekao, neka ustanu, oni su stanovnici dženneta, neka pređu na desnu stranu, neka budu pored mojih meleka, neka budu pored meleka čuvara kursije, neka budu, jer će sa njima zajedno u džennetu ući. A ostali koje uzvišeni Allah nije pozvao, izvolite u džehennemu kojeg ste zaslužili. I doći će Allahovo drugo obećanje. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, nakon što uđu u džennetu oni koji su za džennet određeni, koji su džennet Allahovom milošću zaslužili, koji su u džennetu Allahovom milošću uvedeni, posljednji Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam će se obratiti Džibrilu. O Džibrile, što to držiš u svojoj ruci? A Džibril će mu odgovarati, jeumul džuma, držim petak. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam će ga upitati, Džibrile, što je petak? A Džibril će mu odgovoriti, petak je najvredniji dan na dunjaluku, a na ahiretu najsvjetlija tačka u kojoj će uzvišeni Allah da ostvari svoje naredno obećanje. To je dan na ahiretu u kome će uzvišeni Allah, pored toga što će se stanovnicima dženneta pojaviti i lice će im svoje otkriti. Ovo je najsvjetlija tačka na ahiretu. Vudžuhu jevma izin nadira. Toga dana će lica oni koji u svijetlo lice svoga stvoritelja budu gledali, osvijetljeno biti. Abdullah ibn Mesud ulazi jedne prilike sa jednim drugim Allahovim robom u džamiju u petak i zatiječe tamo trojicu da su stigla ispred njega i prešli naprijed kod mihraba, pa reče ovom drugom Allahovom robu, nije sam zakasnio. Pa ga on upita, o Ibn Mes'ude, što to znači? Kaže, zbog toga što je petak dan koji je u sunnetu Allahovog poslanika određen kao najbolji dan na dunjaluku. Zbog toga što će stanovnici dženneta pored ostalih dobrih dijela i sevapa u tom danu posebnom nagradom nagrađeni biti. I nastavlja hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam koji u nastavku glasi, tog će dana uzvišeni Allah sakupiti stanovnike dženneta i pozdraviti ih najvrednijim pozdravom, Esselamu alaikum, ja ehlul dženne.
neka je mir i spas na vas, o stanovnici dženneta. Džennetlije neće znati drugačije da na ovaj selam odgovaraju, nego će reći: Allahumme ente selam wa minke selam tebarekte ja zel dželali wal ikram. Gospodaru, ti si spasitelj, ti si naš spas, ti si nam poklonio spas. Tebi pripada sva slava i zahvala. Veličanstven i uzvišen neka si. Tada će uzvišeni Allah svima njima dodijeliti ono što zaslužuju. Allahovi poslanici će imati dolinu sa dukatima. Šehidi će imati dolinu punu svijetala. A stanovnici džume će imati dolinu miska. Koji? Oni koji kada dođu u džamiju neće prostirati i ispruživati noge svoje prema kibli. Oni koji neće poruke tokom džume pisati. Oni koji se neće prsima od kible okretati. Oni koji će pomno slušati i neće otkako uđu na sat gledati. Jer Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam kaže: imaćeš priliku na sudnjemu danu, o ti počašćeni stanovniče, jeumul džuma, dana džume, da razgovaraš tog dana u petak u džennetu sa uzvišenim Allahom onoliko koliko si se tog dana na džumi zadržavao u ibadetima prema uzvišenom Allahu. Ne odnosi se na one koji budu zadirkivali druge da im ispričaju kakvu interesantnu priču ili ono što vidješe tu sad na džumu. Ne odnosi se na one koji dođu na džumu i hajde da što prije odradimo ovaj običaj i da se mi raštrkamo po planeti zemlji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaže: u tom petku u džennetu Allah će se uzvišeni posebno obratiti stanovnicima, tako se zovu, dana džume. Kaže, bit će počašćeni sa svim što požele stanovnici džume. I preko i više od toga. Pa će ih uzvišeni Allah upitati: što još želite? A oni će odgovoriti: da nam ispuniš obećanje svoje, da nam pokažeš lice tvoje, da nam pokažeš lice zbog kojeg smo mi na dunjaluku robovali, pokorni tvoji robovi bili, zbog kojeg lica nije su pristali da pokažu bilo kakvo drugo lice na dunjaluku, zbog kojeg lica nije smo pristali da se povinujemo nikom od pretpostavljenih koji su nas na novotarije i bidate uvodili. Ukaži blagodat prema nama i pokaži lice tvoje, ispuni obećanje koje si nam dao. A onda će se, kaže, pojaviti svjetlo koje će obasjati sve stanovnike dženneta.
i Allahove poslanike koji će biti u dolini Dukata i šehide koji će biti i onako u dolini svjetla. Obasjaće i sve ostale stanovnike koji će u svojim posebnim dolinama biti, obasjaće i stanovnike džume. I zbog toga uzvišeni Allah kaže: "Vucuhu jevme idhin nadire ila rabbiha nadire." Obasjaće tog dana džume lica onih dženetlija koji budu gledali u svjetlo lice uzvišenog Allaha. Pa će ih uzvišeni Allah koga stanovnike džume pitati: "Recite šta još želite, ispunit ću vam sve što od mene zatražite." A oni će odgovoriti: "Uzvišeni Allahu, dao si nam sve što želimo i više od toga. Ne smijemo i ne dopuštamo sebi da bilo što više tražimo. Dovoljno nam je što si nas od džehennemske vatre tvojom milošću spasio. Dovoljno nam je što si nas u džennetu uveo. Dovoljno nam je što si nam ovakve počasti ovdje sa svojim porodicama dao. Dovoljna nam je, uzvišeni Allahu, i ne pada nam na um ništa više što si nam lice svoje svjetlo pokazao." A uzvišeni Allah će im reći: "Od danas su i vaša lica svjetla. Raštrkajte se, letite, rasprostranite se i uživajte po džennetu." Tada će, kaže, otići svojim kućama, svojim domovima, svojim palatama, u dvorišta čijih će ih čekati žene koje će jedva prepoznati. Ostaće opijeni i oni i njihove žene. Gledat će jedni u druge kao da se ne prepoznaju, tačno se znaju, oni se osjećaju, ali se jedva prepoznavaju u licima, jer su im tog dana lica postala svjetla. Ibn Tejmije kaže: "Ovo je dokaz da će i lica žena tog dana džume svjetla postati u danu džume, jer će im Allah svoje svjetlo lice u tom danu pokazati, pa će i njihove žene iz svojih palata tog dana u petak Allahovo svjetlo lice ugledati i njihova će svjetla lica u tom danu postati. Biće najljepša lica koja su mogla da imaju najljepša stvorenja. Stvorenja koja nisu mogla biti tako lijepa na planeti Zemlji. Takav sjaj i lepotu će im uzvišeni Allah u džennetu u petak dati." Kome? Stanovnicima petka na ovome svijetu, koji su radi Allaha iskušenja svoja trpjeli i na svim tim iskušenjima govorili: "Elhamdulillahi rabbil alemin." Hvala uzvišenom Allahu, gospodaru svih svjetova, zbog kojeg trpimo i iskušenja podnosimo, jer smo uvjereni da ćemo se sa njime sresti, da ćemo u njegovo lice na petak
gledati. Ovo su oni koji su se Allahovog zakona na dunjaluku pridržavali. Ovo su oni koji su shvatili da će ovaj svijet brzo proći. Da čovjek na ovom dunjaluku živi nek bude 70 godina, ali će samo iščekivanje nakon što iz grobova ustanu za dan polaganja računa, samo iščekivanje do dana kada će polaganje računa nastupiti, 70 godina čekati. Što to znači? Zbog ovih 70 godina ne vrijedi izgubiti taj petak u džennetu u kome će džennetlije u Allahovo svjetlo lice gledati. Ovih 70 godina trebamo shvatiti i prihvatiti kao pripremu za taj dan. Udaljavanjem od onoga što je uzvišeni Allah zabranio. Pokornošću svojom i požrtvovanošću za ono što je uzvišeni Allah propisao. Braneći ono što znamo da nam je od strane uzvišenog Allaha objavljeno, a što nam je od strane Rasulullaha sallallahu alaihi wasallam objašnjeno. Od tog dana petka svjetla će vaša lica zauvijek, halidine ebeda, oduvijek ostati i svjetla i lijepa i počašćena u svim džennetskim počastima i blagodetima sa svojim suprugama ukoliko i one budu od stanovnica dženneta ili sa hurijama koje će uzvišeni Allah pripremiti za stanovnike dženneta. Ela inna ahsana al-kalami wa ablagha an-nizam kalamullahi al-malik al-aziz al-allam كما قال الله تبارك وتعالى في نظم الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.